Suštine, ono što me zanimalo na današnjoj prezentaciji jesu probleme Evropske unije sa kojima se ona danas susreće, jer svjesni smo da neke države koje su ušle u Evropsku uniju nisu dobile ono što im je zapravo Evropa obećavala, to jest, na primjer, neki ekonomski prosperitet i slično. A najbolji primjer za to jesu Bugarska, Rumunija, Grčka i te neke zemlje koje karakterišu kao zemlje istočnog Balkana, a uopšte u Evropskoj uniji postoji taj neki polaritet između centra i perifernih država, gdje se te periferne države pomalo i zapostavljaju i u njima se dešava ovo što se dešava, ekonomske krize, nezadovoljstvo ljudi i svega. Bosna i Hercegovina svakako pripada Evropskoj uniji, međutim naš mentalitet i uopšte ljudi u Bosni i Hercegovini nisu spremni za Evropsku uniju. Prije našeg ulaska u Evropsku uniju potrebno je doći do određenih promjena. Prvo, promjene trebaju krenuti od nas kao pojedinaca, pa tek onda možemo razmišljati o nekom nadnacionalnom evropskom nivou i kreiranju tog nekog evropskog identiteta. Mi kao građani Bosne i Hercegovine još uvijek nismo spremni za Evropsku uniju i trebamo mnogo raditi na nama samima kako bismo mogli uopšte ući u taj sam proces.